i dio nije u Tevrat ušao. Ima hadis kuci tu, evo i znamo i dan danas. Kad se gospodar spušta na najniže, znači na dunjaličko nebo i kad pita ima li ko da traži oprost između ostalog. To isto Allahov govor. Tako isto Allah subhanahu wa ta'ala govori. Pa vidimo ovdje, znači, da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem po pitanju, znači, zaštite Hasana i Huseina i dova njegova primjena. Ali opet, Hasan bio ubijen, otrovan od žene. I opet bio Husein ubijen. I 70 članova porodice Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem potomaka preko Fatime radijallahu anha. Pa šta znači to zaštita, a prima se dova? Nije to garancija da neš biti šehid, nego to jest najbolja zaštita čovječe da paneš ko šehid, da tako završiš. To jest najbolja zaštita. Kako? Pa zaštićen si od šeitana, od otpadništva, od kufra, od širka. Zaštićen od toga. Padaš kao šehid, ideš u najveći stepen dženeta. To jest ta zaštita. Nije zaštita osta živi 100 godina, pa krepat ko pacov, ko kafir. Pa kaže Muhammed sallallahu sallam da je tražio, znači, utočište kaže u okrilje Allahovi savršeni riječi, znači Allahov govor. E'udhu bi kelimati Allah, znači Allahove riječi, Allahov govor. Pa to je dokaz da Kur'an je stvoren. A znamo mi, inače, Allahov govor, navodio sam brojne ajete i primaju hadisi. A zašto džehmije? Pa to su ti satanisti, teroristi, ta satanska sekta, svaki džehmija kafir koji poreču to. Dovoljno da čovjek porekne jedan ajet ili jedan hadis. Ili da porekne jedno slovo. Znate, ima ono rivajeti Kur'ana. Pa ima gdje je po Hafsan Asimu Malik. Malik je Umidin. Imaju neki drugi kirajeti i rivajeti. Gdje se uči Meliki je Umidin. Pa se ne smije ni to poreći. Ne smije se reći da mora Malik i tamo i vamo. Ili da može Meliki da se kaže po Hafsan Asim čitanju Kur'ana. I takav je kafir. A ne mijenjaju, subhanallah, odbijaju na stotine onaj ajeta i hadisa po pitanju svojstava i dijela Allaha subhanahu wa ta'ala. U Kur'anu isto. Ve kal Allah, i Allah reče. Govor. Pa ovo isto je jedan od dokaza. Ovo su ti bila bolan ulema, ovo, Buharija, Jebu Davud i to. To su ulema bili, čovječe, umeta. Najviše su znali ljudi koji su bili uz Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, kao što je bio Abu Bekr radijallahu anhu. Znači, od početka prime islam, čuo maltene svaki ajti hadis direktno iz usta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovom prisustvu, znači znao i povod objave i tako dalje. Razumio svaku riječ i zna i kako i zašto je rečeno. Pa su to najučeniji ljudi što su svjedočili objavu. Onda kasnije dolaze ljudi kao što su Buharija i Ebu Davud i ovi. Kako? Pa zna sve ajte na pamet. I zna svaku riječ u ajtu. I zna hadise na pamet. Malte ne svaki hadis. Znači, do Ebu Davude, Buharije, teško će biti da nisu znali svaki hadis. Samo što nisu sve mogli zapisati. Došao je tekst do njih, ali lanac prenosilaca nije im se svidio. Pa imamo taj tekst, to su oni znali, identičan. Što su oni ostavljali metan, znači tekst hadisa, zato što nije bio im lanac dovoljno, po njihovim kriterijima, lanac prenosilaca nije bio dovoljno jak. A imamo kod drugih identičan taj tekst u drugim zbirkama sa mnogo jačim lancem prenosilaca, koji bi oni prihvatili. Pa u to vremenu nisu mogli radi toga to da zapišu. Kako se desilo? Ovo su poslije ashaba najučeniji ljudi. Zna svaki ajet na pamet, zna svaki hadis, zna povod objave, zna šta znači svaka riječ i tako dalje. Pa se odbija ovdje mišljenje jedne od ovih sekta džehmije, koji znači tvrde da je Kur'an stvoren, da Allah ne govori. Pa smo i zbog toga protekfirili. Sljedeći hadis. Od Havle bint Hakim radijallahu anha da je rekla: čula sam Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem da kaže: ko dođe na neko mjesto i izgovori utječem se Allahovim savršenim riječima, od zla onoga što je stvorio ništa mu neće nauditi dok je god u tom mjestu. I ovo je znači isto dokaz da Allah subhanahu wa ta'ala govori, jer se spominje tako u hadisu.
E uzu bi kelimatilla etamat min šarri ma halak. Znači jasno, jel, sve riječ po riječ. Euzu bi kelimatillahi tammeti min šarri ma halak. Jasno, sve ovaj hadis zabilježi ima muslim. Znači, utječen se Allahom i savršenim riječima. Znači, riječi se izgovaraju, govore. Kako? Ne ulazimo mi u kakvoću stvari. Ali mi potvrđujemo to što je došlo u objavi. Ako ne znamo kakvoću nečega, nećemo reći to ne postoji. Nećemo biti kao ove budale. Kad neko kaže idemo u bokserski ring, odradit ćemo jedan trening, jedan sparing u bokserskom ringu i dođu ovi, pogledaju, kaže vidi, to nije ring. Nije boks ring, nije to krug, nego je to ovaj kvadrat. E sad, pošto je to kvadrat, a nije bokserski ring, onda ne postoji ni bokserski ring. Ako ne postoji ni bokserski ring, ne postoji ni bokseri. I tako dalje. Nećemo mi te jezičke zavrzlame i te budalaštine koristiti. Nećemo mi reći, kad ovi poriču gospodara, mi nećemo njima to prihvatiti, ni ćemo mi ući u te diskusije. Jer mi onda i njima možemo reći, možeš ti nacrta trokut, trougao, pa nacrta ono tri crtane, tri linije spojene. Aha, a možeš nacrtati kvadrat ili pravougaonik. Možeš nacrtati četverougao, kaže može, četiri linije spojene, nacrto. E sad, mi kažemo, hajde nacrtaj trokutasti četverougao. Ili četverokuti trougao. Ka ne može to. Onda ne postojiš ti, jel? Onda niti ne postojiš, jel? Ha, ne može tako. Možemo mi njima vratiti na taj način. Kao oni kažu, može li gospodar stvoriti toliku veliku stijenu da je ne može pomjeriti? Pa mi njima odgovorimo, možeš ti nacrtati trokutasti pravougao. Ili pravougaonik. Možeš ti nacrtati četverokuti trokut. Ako ne možeš, onda ne postojiš niti. Dalje. Što se tiče ovoga utjecanja Allah subhanahu wa ta'ala i kaže ništa mu neće navoditi dok je god u tom mjestu. Ne može znači pas ko šehid. Može. Ne može ga niko ubiti. Može. Ne može ga niko zarobiti. Može. Može li ga napast šeitan? Može. Pa kako mu neće naškoditi? Pa pada, umire ko šehid. Gine, umire ko musliman. Nije mu naškodilo njihov kufr, širk, to je. To je to škođenje. A ne može ti ništa biti. Pucaj u tebe, ti se smiješ, ostaje živ. A ne može to, ne odnosi se na to. Nego je zašta zaštita? Zaštita od džehennema. Zaštita od tolike fitne da popustiš u vjeri pa postaneš kafir. Od toga zaštita. A nije zaštita od šehadeta. Kad se to traži, to se želi. Kad kaže mama za srna bi volio da se bori pa da pogine, pa da bude proživljen pa da se bori pa da pogine, pa da bude proživljen pa da se bori pa da pogine na Allahovom putu da bude šehid. Hadis ovaj zabilježi ima muslim. Sljedeći hadis od Abdullaha ibn Mesuda radijallahu anhu da je rekao: onaj ko se zakune Kur'anom pa prekrši zakletu mora za svaki ajd dati iskup. Onaj ko za ne vjeruje u jedan kur'anski ajd, takav ne vjeruje u cijeli Kur'an. Ovo je zabilježio Buhari u svome dijelu Halku Efal El Ibad, a bilježi i Bejheki u svome sunanu, a i Abdu Rezak u svome musanefu. Ovo je znači govor Ibn Mesuda radijallahu anhu. Kaže, Ibn Mesud je ovo izjavi znači dao dokaz da Kur'an nije stvoren. Jer da je stvoren, ne bi bilo dopušteno njime se zaklinjati i kršenje te zaklete ne bi povlačilo iskup kefaret. Znači, ovo sad što je rekao Ibn Mesud, ako je sad ispravno da je ovo što on rekao, jer nije ovo ko hadis. I svaka stvar što kaže neki ashab ne mora se pokušati shvatiti tako da se to mora, da to mora biti ispravno. Jer kad dođe hadis od Muhammeda sallallahu selem, onda on sigurno nije zabluda. Može biti da je derogiran. Pa može biti na takav način da sa spoljašnje strane izgleda kao kontradikcija drugim hadisima. Ali kad neki ashab nešto kaže, nije to objava. Ne mora se to shvatiti. Može biti greška u tome. Može biti totalna pogreška. Nema zaklinjanja ni Kur'anom. U kom slučaju ima zaklinjanje Kur'anom? Zato vi kažu nije Kur'an stvoren. Jer kaže da je stvoren,
Znamo da Kur'an nije stvoren, nije to pitanje, ali opet nema zaklinjanja. Jer smo navodili brojne hadise da se zaklinje samo isključivo Allahom subhanahu wa ta'ala. U kom se slučaju dozvoljeno zakleti Kur'anom, a da ne bude grijeh. Da kaže ček, tako mi gospodara koji je objavio Kur'an. U tom je slučaju. Isto kao što je zabranjeno da se zaklinje čovjek kabom. Ne želi čovjek kufr širk. Prevario ga šeitan, nije znao recimo novu vjeru i zaklinje se kabom. Ako hoće da se zaklinje kabom, može da kaže tako mi gospodara kabe. Pa je to zakletva Allahom subhanahu wa ta'ala, a spominje se jeli i kaba. Pa tako i Kur'an da kaže čovjek tako mi onoga koji objavio Kur'an. Da, zakletva indirektno i Kur'anom. Ali Allah subhanahu wa ta'ala taj sa kim se zaklinje. Tako da ova priča njihova da tako i to može proći nije bitno. Ako uopšte ovo i rekao Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu, a i da je rekao može biti u početku vremenu kad nije došla zabrana i kad o tome nije ni govora bilo. Pa ovo i ne treba da bude dokaz. Nije ni hadis, toliki ajeti hadisi postoje po ovome pitanju, oni navode mišljenje nekoga ashaba. Nije nekoga, jednog od najučenijih, nije problem. Ali zašto ostavljati ajete hadise, a preći na govor ashaba? Prvo se moraju spomenuti ajeti hadisi, to je objava. To je bitno. Onda kasnije će neko od nas možda reći nešto bolje nego što je neki ashab rekao. Jer to je sasvim moguće. To nije nemoguće. Kad je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da će doći ljudi koji će imati nagradu 50 od vas, pa kaže ashab od nas ili od njih? Kaže ne od vas. Neki ljudi kasnije dođu imaju nagradu 50 od nekih ashaba, ne od onih najbolji. Isto tako kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da je umet tako dobar i blagoslovljen ovaj umet njegov, da se ne zna jesu li bolji oni prvi ili oni posljednji. Oni kasnije što dolaze. Pa mi znamo da su najbolji oni prvi. Četvorica halifa, destorica koji obavljaju dženet, učesnici bitke na Bedru, oni koji su dali prisegu pod drvetom, koji su jeli spomenuti, kojima je obećan dženet, njima lično, lice u lice, imenom i prezimenom, oni su bolji od ovih kasnijih, od nas što će kasnije doći. Daj Bože da ja budem od ovih kasnijih, ali ovi su bolji. Ali kasnije što se već širi veći broj, 120.000, spominje se da je bilo ashaba. Kasnije dolaze ljudi što se širi veći broj, bit će tu strašni ljudi. Zamislite vam od ovih koliko je kasnije prošlo miliona i miliona muslimana. Kasnije kad širiš više od tih 120.000, nije svaki bio jeli hafiz, a vamo ima hafiza. Vamo ima na stotine hiljada muđahida, šehida, a tamo od tih nije svaki bio šehid. Od ovih kasnijih, koji nisu spomenuli kao njemu garantovan dženet. Pa prema tome je ta nagrada i to. U tom smislu treba shvatiti. Što se onda čuditi? Zato ja kažem, može neki učenjak danas da kaže što je, kao što je rekao neki ashab. Nije svaki ashab bio pjesnik, na primjer. Ima neki musliman tako dobra poezija, to ubija, to super. Mislim, ne mislim ubija, bukvalno ubije čovjeka. Nego što se kaže kod nas jeziku, on ubija, kaže toliko plijeni, toliko dobra poezija, islamska, halal. Može biti. Nije čudo, ništa. Prema tome, ovakvo dokazivanje nije mi baš nešto. Šuhveli mi je nešto. Spomenju nekoga ashaba, pa ne zna, spominje se da je on to tako rekao, pa onda, jeli, u preneseno značenje, tumače istoga. Baš mi to nešto, ko se ono zakune Kur'anom. Znači, može to da bude zakletva Kur'anom, da kaže, tako mi onoga koji je objavio Kur'an. Ne kaže on, zakuni se Kur'anom. Pa onda, jeli, pošto to nije stvorenje, onda tako i tako. A onda ljudi pogrešno se i kunu, kao gledaju ko što kršćani židovi tamo meću ruke na Bibliju, pa kaže stavi ti ruku na Kur'an pa se zakuni. A nema, to je novotarija. Kur'an bola nije ovo knjiga što ti nosiš, to se zove mushaf, to je zbir listova na kojem je napisana objava. Jer Kur'an je, rekli smo prije mnogo puta, usmena objava, usmeno je to došlo. To se ne može uništiti, ne može se to zapaliti, kaže pale Kur'an. Ne može to bolan zapaliti, nije to Kur'an. Isto porivajući što neki kažu nije bolan Kur'an. Ma jeste bolan, kaže se i Kur'an. I Kur'an i Kur'an je ispravno porivajući u drugom ima. Ako nisi učio kirajiti rivajiti, šta ću ti ja sad? Nemoj porica da nema Kur'an, kad ima Kur'an. To je jasno. Nastavit ću inša Allah kasnije da navodim hadise od predznacima sudnjeg dana. Jer je to jedan veliki dio, jeli, koji se itekako tiče tevhida.